Političar Saša Dujović, star 54 godine, otac Jelene Špagović, optužen je za monstruozno ubistvo Majde Garović, stara 80 godina, nije umro prirodnom smrću, kako se dosad verovalo, već je izvršio samoubistvo, saznaje se od dobro obaveštenih izvora bliskih istrazi. Nekadašnji poslanik i predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida Srbije svih ratova 30. jula pucao je sebi u glavu iz pištolja u svom stanu u Beogradu. Dujović je mrtvog u stanu pronašao njegov sin. Obdukcijom je utvrđeno da je u pitanju samoubistvo, otkriva izvor. Dujović je 2019. godine odmah dao otkaz nakon što su njegova ćerka i sin uhapšeni zbog ubistva starice u Zemunu. Do tada je bio zaposlen na određeno vreme u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja.